بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، الله جل شانه سزهواليهم وصلوات السلام دون سيما الله بصنيك ملنيك محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك عليه كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ova tema, braćo moja, u samom svome uvodu je pravo je bitna. Sve ja neke misli stavio na papir. Pa ću sve na vrijeme u samom uvodu ovako obratiti pažnju na ovo što sam napisao, da mi ne promaknu neke misli. Nas Allah Đelešanuhu je stvorio. I On subhanahu wa ta'ala kad nas je stvorio, povezao nas je sa vremenom. Stvorio nas je da naše tijelo i naše biće je okruženo vremenom. I ne možemo nikako izaći izvan tog okruga vremenskog. Iz toga je sura El Asr pravo bitna za jednog mu'mina. Iako je kratka, nosi značenje cijelokupnog Kur'ana. I Allah Đelešanu mu se kune vremenom. Kune se vremenom jer vrijeme utiče na nas, stalno. Pa kaže, innal insana lafi husr. To jest, kroz cijeli čovjekov život. Kroz vrijeme koje bude protekao tokom svog ovog dunjaličkog života. Šta god radio, propast će. To jeste, sve što bude radio na ovome dunjaluku, pa makar to bilo toliko čvrsto poput granita, jednoga dana će to proći i propasti. Neće imati više svoju vrijednost. Danas određene nekretnine imaju neprocjenjive vrijednosti. Doći će dan kada će te vrijednosti izgubiti. Određene materijale, određene stvari imaju neprocjenjivu vrijednost. Zbog toga samo što je sve to što mi gradimo i što radimo vezano za vrijeme i nalazi se u krugu vremena i ne može izaći iz vremena, prolazno i nevrijedno je. Koliko mi danas vrijedimo, na primjer, za svoje roditelje i koliko naša djeca vrijede za nas. Kada bi se na jedan tas stavilo jedno naše dijete, na drugi tas cijeli dunjaluk i sve što je nad njemu, i kaže ti se, biraj između cijelog dunjaluka i sve što je na njemu, i svog djeteta izabrat ćeš svoje dijete. I tako će postupiti naši roditelji i tako će postupiti roditelji naših roditelja. Međutim, zbog naše prolaznosti i povezanosti uske sa vremenom, dođe dan kad te tvoj roditelj, ako ti prije njega preseliš, stavi u kabur. Ono isto tijelo koje je čuvao kao zjenicu svoga oka, spusti i zatrpa i ode kući. I nakon kratkog vremena bivaš zaboravljen u strani ljudi. Prolazni. Međutim, četiri stvari ostaju. Oni koji vjeruju, dobra djela čine. Vete vas obil haki, vete vas obil sabr, kako bi ustrajali na ovom putu. Jer koliko je važno da činiš dobra djela, toliko, u tolikoj mjeri je važno da ustraješ tim djelima. Pa potpomaganje u dobru i savjetovanje da budemo strpljivi na tom putu i da jedan drugom preporučujemo istinu, jedan od glavnih faktora kako ostati na pravom putu. Zbog toga onaj ko se odvoji od džemata, kaže sallallahu alejhi ve selleme, fa inna dhi'ba ya'kulu min ghanam al-qasiyah, uistinu vuk jede odbjeglu ovcu. Prijašnje generacije muslimana su znali i tekako da
za ovu činjenicu, pa su cijenili vrijeme. Navodi se da je jednom učenjaku došao čovjek koji je bio njegov ahbab iz mladosti. Znali se iz Mahale. Ahbabi. Djetinjstvo prvali zajedno. Pa je ovaj krenuo putem iluma i postao poznati učenjak. Drugi je onako ostao, da kažemo, prosječan, pa je htio jednoga dana da mu habete, da se sjete starih dana, da provedu par sati zajedno. I prišao mu i kaže, i počeo sa njim onu drdešu, znaš, da se razgovara. Kaže mu, je učenjak na samom početku, kada je vidio gdje ide razgovor. Kaže, zaustavi sunce, aludirajući na vrijeme, zaustavi sunce i sjedit ćemo, kaže, do sabaha. Ako ne može zaustaviti sunce, kaže, ja nemam vremena. Čeka me posao. Vrijeme. I kogod je znao da cijeni u svome životu vrijeme, to ga nije koštalo ničega. Naprotiv, taj čovjek je uspio i ovo dunjalučkim stvarima i u ahiretskim. Jer onaj ko zna da cijeni vrijeme, iskoristi ga. Onaj ko iskoristi vrijeme, bilo za dunjaluk ili bilo za ahiret, uspjeće i jednom i drugom. Pa imate dosta ljudi koji kvalitetno ispune svoj dan i tako ustrajavaju s danom u dan, dan u dan, sagrade nešto od ovoga dunjaluka ili su veliki biznismeni ili znaju svoju materiju koju predaju pa su zbog toga cijenjeni i tako dalje. I na osnovu toga imaju onaj velike doprinose, obogate se i tako dalje. Tako i za ahiret. Po čemu danas pamtimo ljude koji su bili u prošlosti? Ili po velikome dobru, ili po velikome zlu. Po velikom dobru ili po velikom zlu. Kada čitaš Kur'an i Kerim, vidjet ćeš da u Kur'an i Kerimu Allah Đelešanuhu na mnogo mjesta spominje dobre i loše primjere. I nijedan od tih primjera nisu prosječni. Nijedan od tih primjera šta nisu? Nisu prosječni. Zbog čega nam Allah Đelešanuhu te nadprosječne primjere spominje? I dobra i zla. Da vidimo gdje čovjek može doći na stepene u dobru, a gdje može da padne u zlu. I ljudi su različiti. Wa inna sa'yakum lashatta, kaže Allah dželle šanuhu, uistinu vaši putevi su različiti. Međutim, svi kuranski događaji, bili oni dobri ili zli, imaju jedno zajedničko. A to je da su jedni i drugi skončali i otišli. I vratili se svome gospodaru i sada se samo prepričavaju njihovi događaji. Men amila salihan fali nefsihi wa men esa'e fa'alejha. Ko je od njih radio dobra djela, to je za njegovo dobro. Njemu se piše. Onaj koji je uradio neko loše djelo, to će biti dokaz samo protiv njega. Pa je Allah Đelešanuhu mudro ostavio da se spominju i dobri i loši primjeri i da zajedničko za njih bude smrt i prolaznost, da nam kaže radio dobro ili zlo ti ćeš. Ali ako budeš radio dobro, ljudi će te spominjati po dobru. Ako budeš radio zlo, prvo što će te ljudi spominjati po zlu i ne treba ti gora kazna, a pored toga, na sudnjemu danu ćeš odgovarati za svoja djela i neće, znači svi su onda ljudi dokaz protiv tebe. Pogotovo nas nadprosječno zlo. Je li Musaova hrabrost da faraonu kaže istinu uskratilo je njegov život i umanjilo mu životni vijek? Ko je ostao duže da živi, faraon ili Musa? Iako je faraon tada bio i računa se jedan od najopasnijih vladara u istoriji čovječanstva. Samo zbog istine koju Musa a.s. nosi, to je taj sultan bio. Kaže Allah Đelešanuhu, mi ćemo načiniti sultan, vlast, moć sa kojom ćete otići kod faraona. Koja je to moć bila? Musa a.s. je imao muadžizu, imao štab. Imao je muadžizu da
desnu ruku stavi ispod plašta svog ogrtača i kada izvadi postane kristalno bijela, sjaji se, bez da ima ikakvu bolest. Ponovo je vrati i plaši, izvadi je normalna. Meso i koža. To je bila muadžiza. Ali nije imao vojsku sa sobom, imao istinu. Sultan koji Allah Đelešanu poslao, kaže Allah Đelešanu, fela jasilune ilajkuma. Znači, mi ćemo vam dati sultan, vlast, moć, neće moći da dopru do vas. Kaže Hasan al-Basri, rahimahullahu ta'ala, kada prođe jedan dan, prošao je dio tebe. Kada prođe jedan dan, otišao je dio tebe. Što znači da smo mi smo u vremenu. Mi smo u vremenu. Onaj koga iskoristi, Allah mu se smilovao. Onaj ko ne zna da iskoristi, koliko će njih u starosti reći, lejte šebave ta'udu jevma. To je poznat arapski stih. Da se Bogom jednog dana hoće mladost vratiti. Ali ovo što se... Ovo džanski život nije toliko... Pazite, ovo je sve, hajde da kažemo, koliko on mirziran. Koliko je život na ovom svijetu, sve ovo što se događa, nisko, malo, prolazno, toliko je pravo bitno. Pravo bitno. Iz više razloga. Prvo, što subhanallah, pogledajte veličinu ovoga dana u kojem se mi danas nalazimo, srijeda. Samo pogledajte njegovu veličinu. On se nikada više neće vratiti. Ne postoji taj mehanizam. Ne postoji ta mašina, ne postoji ta sredstva koja ljudi mogu da ulože da bi vratili samo ovaj dan. A mi smo ga možda danas protračili tek tako. Hladno smo ga nekom poklonili. Nekoliko sati od ovoga dana. Onda hoćete sa ovo svjetskim resursima. Znate da ima ljudi koji su danas, samo danas, u srijedu, od sabaha do jacije, zarače par miliona. Neko neće ni banke, možda izgubi u ovom danu. Ali neko zarađuje milijone u jednom danu. Pogledajte koliko vrijednost jednog dana može da varira. Kod nekoga može da bude pravo bitna, a kod nekoga pravo mizeran. To je što se tiče dunjalka. Što se tiče ahireta. Zašto su prve generacije utkale toliko duboko redove svoje biografije u srcima onih koji čitaju njihovu biografiju, njihovu svakodnevnicu, zašto su utkale tako duboko, neponovljivo? Samo zbog ibadeta koji su činili. I zato što su trošili svoje vrijeme kvalitetno. A mogli su da budu oni prosječni muslimani i da umru kao takvi, da kažem, alhamdulillah, imali smo namaz, oni pet šartova, vjerovali smo u Allaha, u sudnji dan, u meleke, proživljenje. Alhamdulillah, Allah nas neće pitati. Ali su htjeli da ulože u ono što su smatrali da je najkorisnije. U te resurse. Pa su ih ostvarili. I sve dok je dana i noći, i sve dok je vremena, postojaće jedna pojava koja se naziva smrt. Kako za ljude, tako i za biljke i ostala bića. Allah Đelešanuhu navodi u Kur'ani Kerimu primjer smrti. Kao primjer bašte koja na koju padne kiša, pa izbehara sve u njoj. Pa ona takva bude, pa nakon toga ponovo požuti pa padne mrtva. Kaže, tako i čovjek. To je za biljke smrti. Pa Allah Đelešanu onda navodi u drugom kuranskom ajetu primjer proživljenja, pa kaže, ste vidjeli one biljke? Kako su, nakon što je kiša pala, pa procvjetale, pa doživjele svoj, da kaže, maksimum u ljepoti, u zelenilu, u životu. I onda su požutile i pale mrtve. Kako ponovo Allah Đelešanu daje u novom proljeću novi život. Iste one biljke ponovo izrastu. Kaže, tako će i ljudi izrasti. Kedalike nuhrižul meuta, la'allekum te tedekkarun. Tako mi i mrtve ljude ćemo proživjeti, pa vam navodim ovaj primjer kako bi se prisjetili. I onoga trenutka kada Allah Đelešanhu odluči da nema više
da vrijeme više neće doticati ljude. I da će ljudi izaći iz okvira vremena. Smrt će biti okončana. To se dešava kao što od Ibn Omera se prenosi u hadisu koji je kod Buhari i Muslima. Iza sara ehlul dženneti ila dženne, wa ehlul nar ila nar. Onda kada stanovnici dženneta uđu u džennet, a stanovnici vatre u vatru. Džije bil mauti hatta juđa'lu bejna dženneti u nari thumme yuzbehu. Onda će biti dovedena smrt sve dok ne dođe između dženneta i džehennema. Fejunadil munadi ja ehle dženneti la maut. O ja ehle nari la maut. Pa će doći, kaže, glasnik i reći, o stanovnici dženneta, nema više smrti. To jest, niste više prolazni. Vaša tijela neće gristi vrijeme. Znači, nećete se habat. O stanovnici vatre, također, nema za vas smrti. فَيَزْدَادُ أَهْلُ الْجَنَّةِ فَرَحًا إِلَى فَرَحِهِمْ وَيَزْدَادُ أَهْلُ النَّارِ حُزْنًا إِلَى حُزْنِهِمْ. Pa će stanovnici dženneta, pored one radosti i sreće koje već imaju, povećat će im se sreća i radost. A stanovnici vatre će osjetiti tugu na onu tugu koju već imaju. Zašto će stanovnici dženneta osjetiti radost kada čuju ovaj haber? Šta mislite? Zašto? Iskustvo u životu čovjeka može da promijeni za 360 stepeni. Znači, čovjek je sad ovakav, kakav jest. Ajde da kažemo, na tački A se ponaša tako. I pravi određene greške. Nakon određenog vremena i određenih životnih iskustava koji ga pogode, ishodno tome osjeti, znači, šta znači život, nova iskustva dobije, stekne druge ljude, nauči od njih nešto novo. Do tačke B prođe određeni vremenski period i on se počne drugačije, totalno ponašati, bolje. Samo zbog iskustva koje je stekao. Iskustvo mnogo znači u životu. Stanovnici dženneta već imaju iskustva sa dunjalučkim životom. I znaju koliko god da čovjek uživao na ovome svijetu. Koliko god da je uživao. Ako će taj užitak da prođe, nije on potpun. Nema vrijednost, nije nagrada. Ja sam to jednom spominjao na predavanju. Ako ti Allah nešto dadne na ovome svijetu, na dunjaluku, od hajra, od ljepota, od blagodati, olakšati, nemoj to nipošto smatrat nagradom. Zavaraćeš se. Jer gospodar kada daje, daje vječno. Gospodar kada daje, ne oduzima. Ako daje kao nagradu, ako daje kao iskušenje, onda hoće da uzme. Nego smatraj i od onog hajra koji ti dođe i od olakšice smatraj da i to vidi iskušenja. Pa ćeš se osjećat lagodno, ali ćeš ipak biti oprezan. Jer koliko je onih koji se zavarali u lahkoć, pa ih je to teže pogodilo kao iskušenje nego kada nisu imali. I pali su na iskušenju olakšavajućim okolnostima više nego što su pali u iskušenju kada im je bilo teško. Gdje je kvaka? Ovo prvo su smatrali da je iskušenjem, zato što je stiskalo. Bilo im je teško, pa su rekli iskušenje izdrži. A ovdje su smatrali da je to neki vid nagrade za ono iskušenje koje strpili pa se opustili. I tu spali na ispitu. Poput ljudi koji se trkaju. Ili takmiče se u nečemu. Pa ovaj jedan koji je već prednjačio nekoliko kilometara, vidi sebe prije cilja da je pobjednik. Pa kaže onda da odmorim. Sjećate se iz djetinstva one priče utrkivanja zeca i kornjače. Ko je na kraju onoj priči pobjedio? Kornjače, iako je daleko onaj... Zašto? Ona je ustrajala. Ona je shvatila da mora da dođe cilj i zna svoje mogućnosti. Zna da je iskušana sa sporim hodom. Pa nema odmora. Zec, veli, ja sam brz, stamen. Oda malo trčat, nešto mu se prispalo sinoć. Ona je prije na noć nešto ostao sa babama dugo na sjelu. Do dva ujutru. I zaspoje. I šta je uradio? Pretekla ga kornjača i nije došao na cilj. Izgubio je. Tako je naš ahbab koji se opustio, zato što je smatrao da je to nagrada. Prava nagrada dolazi tek onda kada je vječna. Uzmite svoje dijete koji još ne zna da razlikuje dobro od zla. Ne zna prave on istinske vrijednosti. Daj mu mobitel, reci ovo je tvoje. Neka je djetetu 7 godina.
Recimo, ti babu ovo poklonio zato što si bio vrijedan u školi, završio si, ne znam, nija drugi razred škole s odličnim, učiteljica te je pohvalila, ovako, onako, evo ti mobitel. Za dva mjeseca dolaziš, kažeš, daj mi taj mobitel. Šta je? Nije više tvoj. Kakva će reakcija tvojeg sina biti? Nije to nagrada. Znači, ako je nagrada, daj, nemoj više uzimati. Pa ako je tako kod ljudi, kako onda kod gospodara? Pa su stanovnici dženeta to znaju uz dunjaluka. Vidjeli svojim očima ljude koji su imali milijarde, ali nisu znali gdje su prave milijarde, da su one na seždi. Pa su i tije milijarde koje su prolazne odvratile da budu na pravom putu. Pa su onda vidjeli svojim očima, jer će stanovnici dženeta, kao što je došlo rivajet kod Ibn Abasa, radijallahu anhu, i u njegovom tefsiru određenih kuranskih ajeta, pogotovo kod, zadržuje se onaj, radijallahu anhu, kod sure Safat, kada je objašnjavao onaj dijalog dvojice vjernika u dženetu, pa će onda pitati, jedan će se od njih sjetiti svoga jarana sa dunjaluka, pa će pitati gdje li je on sada, pa će mu Allah dozvoliti da ga vidi. Kaže Ibn Abbas, pogledajte ovo, prije 15 vijekova, kaže, stanovnici dženeta će imati nešto poput prozora na svojim zidovima, koje će biti samo za gledanje stanovnika vatre. Evo mi danas, možda za Allah najbolje zna, za 100 godina će ljudi još bliže imati značenje ovog kuranskog ajeta, ali mi danas možemo da dokučimo kako bi to možda moglo biti. Šta mi danas imamo okačeno na svojim zidovima? LCD ekrane kroz koje vidimo nešto što nije blizu nas. Upališ kanal i vidiš tamo. Kaže Ibn Abbas, stanovnici dženeta će imati na svojim zidovima nešto poput prozora kroz koje će moći da vide stanovnike vatre. Imao sam ahbaba, gdje li on sad? Ime i prezime, klap, ostanika vatre. Pa su oni, stanovnici dženeta, a i džehennema, znaju, znači, gdje je prava vrijednost u vječnosti. Pa će stanovnici dženeta dodatno se obradovati, zato što će znati da će ta nagrada ostati vječno, a stanovnici vatre će se dodatno razžalostiti, zato što će tada se ubijeti da nema kraja. U hadisu koji je dobar, Hasan, kaže sallallahu alejhi ve sellem: "Igtanim khamsan qabla khams." Dok nije kasno. Kaže alejhi salatu vesselam: "Iskoristi petoro prije petoro." Pet stvari koje su u našim životima pravo bitne. To su resursi. Znači, ovo sve resursi koje nam Allah dželle šanuhu daje da nam olakša da budemo bolji. Ali ti resursi variraju. Nekada su sa nama, nekada nisu. Kaže alejhi salatu vesselam: "Shababaka qabla haramik." Iskoristi prvo šta? Mladost prije starosti. Zašto? Jer dok si mlad, lakše je učiti. Manje je srce zauzeto. Znate, ona stara arapska poslovica kaže: "Al-ilmu fi sigar ke nakše alil hađar." Kaže, učenje u mladosti je poput klesanja u kamen. Pa je neko odgovorio na u izreku i rekao, kaže: "Al-ilmu fi kibari ebleg, walakinna kalbahu ešgal." Čovjek kad je stariji, još bolje može da veže stvar, još bolje može da uči, ali mu je srce zauzeti. Zauzeti to srce, brate moj. I zato treba iskoristiti mladost za rad. Da postaneš bogatiji, da se naučiš, da radiš, da privrediš, da doneseš. Irhamukallah. Da iskoristiš taj posebni resurs koji se nikada više neće vratiti. A to je mladost. Zatim, sihateke kable sekamik. Svoje zdravlje prije bolesti. Koliko ljudi je sprečeno da ode na hađ samo zato što je bolestan, a ima novaca.
I hvala Allahu, kod nas iz godine u godinu razbija se ta stigma koja je bila kod nas prije. A to je da na hač samo treba da ide onaj koji je prešao 65 pa gore, nakon penzije. Zašto? Nije više za grijeha. Ne može on ništa više. On samo može na prostekiju. Kad ješ na hač iz 30 godina, kaže koliko ćeš još grijeha nakon toga učiniti. Ja ne znam kakva je povezanost kvarenja hađa sa grijesima. Isto ako kad bi neko rekao nemoj klanjati u 25 to jer ćeš kaj nakon namaza otići čin grije. Namaz je vjerska obaveza kao muslimana, kao i hađ. One godine kada imaš dovoljno novaca da odeš na hađ, a ovamo si izmirio osnovne potrebštine kući. I put je prohodan do hađa. Znači idu normalno hađe na hađ. Te godine. I tvoje zdravlje ti dopušta da ideš na hađ. Tebi nije dozvoljeno da odgodiš hađ. I ako bi to u godini narednoj do sljedećeg hađa preselio, bit ćeš pritam pred Allahom za svoj hađ. I onaj ko ostane iza tebe, tvoj nasljednik, dužan je iz imetka koji naslijedi, da pošalje bedela da ode za tebe na hađ nakon tvoje smrti. A hađ se ne može pokvariti. وَغِنَاكَ قَبْلَ فَقْرِكَ. Ovdje ima jedan išaret od Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, gdje kaže i bogatstvo prije siromaštva. Šta je bolje, biti bogat ili siromašan? Recite. Šta je bolje? Biti bogat ili siromašan? Šta je preče? Bogat. Jest preče biti bogat. Preče je biti bogat. I kada vidimo, znači, cjelokupne hadise koje govore na ovu temu, vidjet ćemo da musliman u osnovi treba da bude bogat. Ne da bude siromašan. Jer Allah dželešanuhu je ostavio da jedan od pet šartova islama, pet ruknova islama, bude zekat. Što ti davanjem zekijata ispunjavaš jedan od pet ruknova, stubova islama. Kako ćeš to uraditi ako si siromašan? Kako ćeš otići na hađ, jedan od ruknova islama? Kako ćeš otići na hađ ako nisi bogat? Ako nemaš novaca? Kako ćeš pomoći nekoga ako nemaš novaca? Kako ćeš udjeliti? Allahom poslaniku, alejhi selam, je otišla skupina siromašnih ashaba. Ne mogu svi ljudi biti bogati. A zato Allah dao neke da su bogati da bi udijelili onima koji su siromašni. A dao je siromasima više vremena da dove za one koji su bogati. Kaže Allahu poslaniče, pretekoše nas. Hadis je kod Imam Nevevi je ovaj hadis uvrstio u 40 svojih hadisa koji govore o osnovnim postulatima vjere. Kaže Allahu poslaniče, pretekoše nas bogataši u dobrim djelima. Kaže, klanjaju sa nama, poste sa nama, idu na hađ sa nama. Još kaže, dijele. Dijele, jer je to jedno od najdražih dijela Allahu Đerlešanu. Da obraduješ drugog mu'mina. Nema čovjeku, u belaju je, prezadužen, bolestan, dijete, ti mu dadneš. Ne možeš ga sa boljim obradovat nego da mu udijeliš, da mu kažeš, ah, babu moj, ne skiraj se, kako budeš šta trebalo, tu sam. Allah to djelo neće nikad zaboraviti. I to će sigurno biti djelo teško na sudnjemu danu. Kaže Allah poslanik njima ovim siromasima. Pa zar vi, kaže, nemate u svakom tesbihu da kažete subhanallah, sadaku, kao da je neko od vas udijelio dio imetka. Pa kaže, zar nemate u svakom hamdu da kažeš alhamdulillah, sadaku. Zar nemaš u svakom tehlilu da kažeš la ilaha illallah, sadaku. Pa kaže, el emru bil maruf sadaka, wa nehi anil munker sadaka, wa fi bid'i ahadikum sadaka. Pa ima Allahu poslanik, alejhi salatu vesselam, počeo da navodi djela siromasima, dobra djela, naređivanje dobra, odvraćanje zla, i ostala dobra djela, koja je naveo tada u hadisu,
da je to isto vid sadake. Pa su oni sretni vratili kućama. E, kažu, sad ćemo se natičemo. Pa su počeli da zikrije, pa ovo, pa ono. Čuli bogataši šta su ovi pričali sa Allahovim poslanikom. Pa oni nastavili da udjeljuju, ali povećali zikr. Pa su došli siromasi ponovo kod poslanika. Kažu, Allahov poslaniče, čuli su bogataši šta si nam rekao. Pa su oni, kaže, krenuli da govore ono što i mi govorimo. A opet nas ostaviš ovamo na bojnom polju da su bolji, udjeljuju. Pa je sallallahu alejhi ve selleme se nasmiješio i rekao, zalike fadlullah yu'tihi men yasha. To je blagodat koju Allah daje kome on hoće svojih robova. Tako da je osnova je da musliman bude bogat. I kad si bogat, i kad imaš novaca dovoljno, osnova je da budeš tada rasterećen, brate moj, a ne opterećen. Danas ljudi sve što više imaju, sve su opterećeni. A sve što manje ima, kao je manje radacan. Ono bi trebalo da bude drugačije, je li tako? Kada ima, da kaže imam, elhamdulillah, pa onda duha namaz ne mora biti vrt. Znači, polako, brate. Pa kada čekate taj i taj, nek me čeka. Prije neki dan sam čuo jednu dobru. Čekao me, moj ahbab, dobar. I malo me očekuje jedno 20 minuta pred kuću. Šta će nije se više mlada se obuče za 5 minuta, polako, ja poisti lahu. Tamo vamo, dok ovo, dok ono, Boga mi prođe 20 minuta dok si rekao keks. Ja idem pra njem, uđem u auto, rekao, halali mi, što si me čekao? Kaže o meni, moj babo je mene naučio. Kaže, kad sam ga na kraju prije penzije, 2 godine prije nego što je, kaže, otišao u penziju, nije mogao više da tek tako vozi auto, već stariji čovjek. Pa sam ja, kaže, s posla svaki put u 8 ujutru odem, napustim svoje radno mjesto, odem po babu, odvezem ga na posao, pa se vratim ja na posao svoj. Kaže, pa sam ja nekad njemu znao kasniti. Jer kaže, dok me ovaj zaustavi, dok on je vodio neku firmu, a babu mu bio inspektor, kaže, ja dok odem, ja, kaže, dođem, zakasnim nekad 15 minuta, 20. Ja mu kaže, halali babu, kaže, on, kaže, koga trebaš, on se čeka. Koga trebaš, on se čeka. I to ne s mukom. Šta? Trebate. Pa kaže, trebate taj i taj. Nek treba, brate. Pa lako, doćem. Ne, trebate taj i taj, brat, na telefon. Ma ne, a to je, znači, on je zapio za tri ona praga po kući, dok se ne javi. Pa lako, brate, javit ćeš se. Tu treba na kurs kod braća Arapa, jedno 2 mjeseca. Znači, da se opustimo onako kao nacija. Znači, kod nas je sve u srkletu. Pojede na srklet, a neće nam to povećati bereket. Naprotiv. Kaže Ali salatu wasalam, žurba je od šeitana. I čovjek bi u osnovi trebao u bogatstvu da bude rahatniji i rasterećeniji, da se posvijeti određenim ibadetima. I on i njegova porodica. A kada izgubi bogatstvo, onda će ga siromaštvo natjerati da više radi. Čim više radi, manje vremena ima. Ali nažalost danas, što ljudi više imaju, znači šeitan, kaže Allah dželešanu, šeitanu je idukum ul fakra. Šeitan vas plaši, obećava vam, znači je idukum, Jaidukum znači, prevedeno je plaši, obećavam vam da ćete postati siromašni. Šta ti kaže šeitan svako jutro kad se probudiš? Ma ne, ovo jutro, dobar stika, imaš ti sad, ali sutra će biti katastrofa. Sljedeća sezona, ma neće ti biti nikoga. Allah dadne u sljedećoj sezoni još više na fake. Ali ti se nasikirovam, ti si bio nemiran, nisi mogao spavat, pa hoću li ovo prodat, hoću li ovo transakciju. Zašto, brate moj, zašto slušaš te misli? Osloni se na Allaha. Jel on daje na faku? Jel Allah daje na faku? Daje. Osloni se na njega. O faragake kable šuglik. Braćo moja, koliko je ljudi ovdje reklo, ah da sam. Kad odete na hađ? Ajde da sad ne prozivam ko je bio sve na hađu, da ne držete ruku. Ali ovi koji su bili na hađu znaju. Kad odeš na hađ i kad se vratiš, između ostalog, sve one impresije što pričaš ljudima, ali sam sa sobom kad sjediš,
priznaj da kaže da sam Bogom još više vremena proveo u ibadetu, da sam iskoristio ovo, da sam iskoristio. Što sam morao, ne znam ni ja, oni, znate kako to ide? Prvi dan dobar, drugi, peti, sedmi, nađe se grupica i svaki dan oni imaju onda mašutu. Amo ređe na ručak i to se odulji, malo pričica, ovo ono, malo nostalgija za Bosnom, što ima kod tebe, što ima kod mene. Op, ti ne osjetiš da si ušao u mašinu, ba. Da je tebi svaki dan 4 sata otišlo onako s rajom, a na hađu. Pa 20 dana se strpi Allaho robe. Otišao si Allaho, plaćeno ti sve, pa to je na faka Božija. Sve ti plaćeno. Otišao si tamo, nema posla, nema biznisa, isključi telefon, čovječ. I badeti. Ali i tamo ima šeitan, upo Mekke. Kaže, zar može šeitan ući u Meku? Eno ga, pored Čabe, samo te čeka. Faragak je kable šuglik. Vahajatak je kable mutik. Određeni resursi ovdje, ako zafale, mogu to učiniti krnjavim. Znači da nisi potpun, ali imaju resursi, ovaj zadnji resurs, kada se izgubi, gotovo je. Kaže, alej salatu salam, iskoristi život prije smrti. Koliko je stanovnika kabura nedorečenih? Koliko onih koji leže u kaburovima? A rekli su sebi, sutra ću početi klanjati. Rekli su sebi, uradit ću sutra to i to. Otiću da kažem tom i tom to i to. Ali nisu. Nedorečeni su ostali. I onaj posao koji su nijetili, a odgađali svakog dana, nisu ga uradili. Zato, prije nego što bude kasno, odluči da uradiš određene stvari u svome životu. Jer, brate, ti samo zato što si živ, ne znaš koliko vrijediš. Upitaj one, a glasa čuti nećeš. Nećeš dobiti odgovor. Ali upitaj, pa će ti odgovor sam doći. Ti iđi na kabur, ti iđi u mezaristan i upitaj, šta bi dali samo da se možete vratiti? Makar jedan dan. Dali bi sve što posjeduju. A mi, od nas niko ništa ne traži, a život nam ide. I svako od nas koji posjedujemo sada život, posjedujemo nešto što neizmjerno vrijedi. Znači, ponekad čovjek umanji o svoje vrijednosti, smatra sebe mizernim, pa što ću ja, pa kako pa. I te kako je tvoj život vrijedan, samo je do tebe kako ćeš ga iskoristiti. Prvo, uskoro nam je akšan, vel da? Prvo, braćo moja i poštovane sestre, prije nego što bude kasno, počni redovno obavljati namaz. Jer namaz je stub islama. Kaže Allah dželešanu, kad efleha al mu'minun, alladhina hum fi salatihim hašijun. Uistinu će vjernici uspjeti. Uspjet će u svojim namjerama, uspjet će u svojim životima. Oni, pogledajte prva osobina, oni koji su u svojim namazima skrušeni. Meni ovaj primjer uspio koji ću sada navesti. Da nekoliko ljudi koji nisu obavljali nikada namaz u životu, krenu redovno da obavljaju namaz. Kad su me pitali, kaže, volimo Allaha, znamo da je Islam istina i znamo da Islam naređuje da se klanja 5 vakata namaza. Ali kaže, kad krenem da klanjam, hoću da ustanem, ne da mi nešto da se odvojim, kaže, osjeći i gotovo. Mrsko mi. Ja mu kažem, daj mi telefon svoj. I stavim mu na onaj fly mode, onaj. Aviončić upali. Kaže mu, zami sada da imaš veliki problem u životu. Ne do Allah stradalo ti dijete, tebi se nešto desilo, neko ti prijeti smrću. Evo ti rekao i nazovi nekoga da ti dođe u pomoć. Kaže, ne mogu. Zašto? Kaže, nema signala. Aha, nema signala. E rekao, kad nema namaza, nema signala između tebe i gospodara. Sutra kada ti gospodar bude zatrebao, da kada ga budeš za nešto pitao, neće se odazvati, nema signala. Jer je namaz, kaže sallallahu alejhi ve sellem, akhiru ahdin, posljednji ugovor, posljednja veza koja je između roba i gospodara i namaz. Posljednja. A rekao, pogledaj sad kad dođe signal. One crtice, to je namaz. I koliko si skrušeniji u namazu, toliko ima više crtica.
Ponekad ima signala, ali krči, a? To su oni što onako klanjaju samo. Da otarasi, kažu, da otarasimo. Hajmo, kaže, da otarasimo u podnu. E, kod njih jedna crtica i slabo se to čuje. Nešto se čuje, nešto se ne čuje. Oni koji pristupaju namazu onako kako treba, skrušeno, kako se opisuje u suri Al-Mu'minun, kod njih je puna crtica, čuje se sve. Pa imate Allahu i robova koji samo zbog svoje iskrenosti i badeta i svoje predanosti namazu, šta god Allaha pitaju, dobiju. Šta god Allaha pitaju. Kaže, zar ima takvi? Ima takvi. Pa dobro, kaže, što Allah onda ne pitaju da, ne znam ja, da im dadne sve, da... Takvi su toliko stidni i toliki imaju ede prema gospodaru svjetova da ga ne pitaju osim za ono što je hajr za njihov ahiret. I takvih primjera ima koliko hoćete. Nakon namaza, braću moje, ne postoji djelo sa kojim ćeš lakše ući u džennet od dobročinstva prema tvojim roditeljima. Budi blag prema svojoj majici, svome babi. Jer kad preseli, ne postoji djelo. Ne postoji djelo. Nakon tevhida, sa kojim ćeš lakše Allahu dželešanohu dobrotu i njegovu milost i njegovo zadovoljstvo pridobiti, osim, znači, mimo lijepe riječi prema roditelju. Da kažeš, majko moja, kako se? Da ju se nasmiješ, da je zagrliš, da je obraduješ svojim dolaskom, da ju kupiš nešto, da ju udovoljiš, da babi uzmiješ nešto, da ga pitaš kako si, da ga nazoveš. Nema boljih dijela nakon tevhida od blagosti prema svojim roditeljima. Kaže, alejhi salatu wasalam, u hadisu koji bilježi ima Muslim od Ebu Hurajre radijallahu anhu, kaže, ragime enf, thumma ragime enf, thumma ragime enf. Kaže, neka je propao, zatim neka je propao, zatim neka je propao. Kažu, qile men ja Rasulallah. Kažu ashabi, ko to Allahu poslaniče? Kaže, onaj men edrake walidejhi indal kiberi au ahaduhuma felem jedhulil dženne. Onaj koji dočeka oba ili jedno od dva roditelja da ostare sa njim, a da ne zasluži preko njih džennet. To su onda oni najosori. To su onda oni najoholi. Koji nemaju dobro sa svojim, dobar odnos sa svojim roditeljima. Pa kaže, ja sam se posvađao sa svojim babom jer pije. Ko si ti koji još jede babinu na faku? Da dođeš babi sa 17-18 godina, kaže, slušaj, ja sam se prijatio vjeri. On je juče počeo klanjati. Saznao sam da je alkohol haram, sve ovo da izbaciš napolje. Polako sa babom, čovječe. Polako sa babom, ne možeš babi šefovati. Može li vama vaše dijete šefovati? Da dođe tvoje dijete i kaže, slušaj, babo, skin tu košu, ne valjati. Pa ima da ga okačiš umjesto slike. Mislim, ovo da mi izvini Evropska unija i ovi dobročin, ovi borci za dječja prava, ali tako je u Bosni. Onaj. Od Abdullah ibn Mesuda, kao što je došlo kod Buharije, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada ga upita Abdullah ibn Mesud, o Allahu poslaniče, ejul e'amali ahabbu ila Allah. Koja su to djela najdraža Allahu? Kale, as salatu fi vaktiha. Namaz u njegovo vrijeme. Pogledajte, Allahu poslanik, alaihi salatu wasalam, zbog toga sam ja naveo ova dva djela, zbog ovog hadisa. Kaže, namaz u njegovo vrijeme. Najvrijednije kod Allaha. Najvrijednije kod Allaha. Kultu thumma ej. Kaže, rekao sam, pa dobro, koje djelo onda nakon namaza? Kale, birru l'walidein. Dobročinstvo prema roditeljima. Kultu thumme ej, pa sam rekao, koje je onda djelo nakon toga? Kale el džihadu fi sabilillah. Pa je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u nekoliko hadisa, koji je kod Buharije, kod Muslima, također kod Tirmizija, bi sened Hasan sahih, znači Allahu poslanik alejhi salatu vesselam nije primao borbu na Allahovom putu. Niti od jednog ashaba, kao što je došlo kod Tirmizija, primio hidžru. Nije htio da primi prisegu zato što je ostavio babu i majku da plaču. Kad im je u Mekki rekao, ja idem sa Muhammedom u Medinu da se selim. Idem da činim hidžru. A tada je hidžra bila vađib za svakog muslimana.
tada je hidža bila vađu svakog muslimana, kaže Allahov poslanik alejselatu selam, kada mu je došao ovaj ashab i kaže mu džitu bajak ale hidžra wa taraktu abawaye yabkiyan, došao sam Allahov poslaniče da ti dadnem prisegu da činim hidžru, ali su ostali moji roditelji da plaču, kaže vrati se, ništa od beje, ništa od prisege, vrati se i razveseli i neka se počnu da smiju onako kako si ih rasplakao. Hadis je kod Tirmizija, Hasan sahih. A kod Buhari i Muslima kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada mu je došao čovjek da traži od njega dozvolu da ide u rat na Allahovom putu, kaže hayyun walidayk walidak, kaže jesu li ti roditelji živi, kaže jesu, Allahov poslanik kaže fa fihima fajahid, idi kod njih pa budi u džihadu, to je s njima čini dobročinstvo, to je tvoja borba. I ono zadnje što prije akšama inša Allah ta'ala, što sam htio sa vama da podijelim, prije nego što bude kasno, i ovo je najvažnije, prije nego što bude kasno, učinite ubu. Jer će doći ljudi na sudnjemu danu sa brdo dijela loših, koji će ih uništiti. Koji će ih uništiti. I neće ih, neće im dati da prođu na vagi, na kantaru, na sudnjemu danu. Samo zbog toga što nisu činili teubu za ta djela. Zamislite da dođete na kraju mjeseca, radite u firmi, dođete na kraju mjeseca, podignete platu, kaže vam se nema plate, ovaj mjesec je džaba radio. Ili više od toga, bez ikakvog razloga, budeš pozvan kod direktora firme i kaže ti si otpušten. Kako ćeš se osjećati tada? Kako će se osjećati ljudi na sudnjemu danu, kada će doći na sudnjemu dan i Allah Đelešanu će ih obavijestiti da nije zadovoljan sa njima. I da ona loša djela koja su radili, da im neće dati, kad ih pogledaju i vide mizernost tih djela, koliko ona smrde, koliko su ona loša, proklinjat će dan kada su ih radili. Ali tada im neće biti od koristi. A uzmite jedno pravilo usulsko, la kebirate ma istighfar, nema tog djela koji se ne može obrisati sa istighfarom. Naprotiv, onaj ko smatra da postoji djelo toliko ružno da ga Allah ne može oprostiti istighfarom, ta ima ružno misli do Allahu Đelešanu. Wala sagirate ma atikrar. Niti ima maloga djela, koliko god ono malo bilo. Nije malo ako se non stop čini. Ne postoji malo djelo ako se non stop čini. Ono prerasta u veliko djelo. Pa od čega je brdo? Od malih grumenčića. Moleći Allaha Đelešanu da nam se smiluje, da nam oprosti grijehe, da nam olakša teubu prije nego što preselimo, da nam zadnje riječi budu la ilaha illallah i da nam Allah subhanahu wa ta'ala da čvrstine, da ustrajemo na pravom putu sve dok ne sretnemo on zadovoljan sa nama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah ibarik fikum.